Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. U ovom predavanju učimo osnove arapskog jezika. Sadržaj predavanja jeste primijenjena gramatika koja nam je potrebna za razumijevanje onoga što učimo u namazu. U arapskom jeziku riječi se dijeli na imenice, u što spadaju i zamjenice, glagoli i prijedlozi. Mi već znamo šta je tenvin, ali ukratko to je udvostručenje samoglasnika i označava neodređenost imenici. Imamo tri vrste tenvina, to su en, in i on, a neke riječi nikada ne dobijaju tenvin i uvijek završavaju samoglasnicima e ili a, i ili u, odnosno fetha, kesra i damma. Određeni član el označava da je imenica određena. Kada kažemo el kitabu, znači znamo tačno o kojoj knjizi se radi. A kada kažemo kitabun, ovdje nema određenog člana i to je neka knjiga. Ne znamo o kojoj knjizi se radi. Glagolska vremena u arapskom jeziku mogu biti prošlo vrijeme, sadašnje vrijeme, naredba i buduće vrijeme koje se gradi dodavanjem slova sin ili saufe ispred sadašnjeg vremena. Ovdje nam je prikazana konjugacija u prošlom vremenu, u perfektu. Ove oblike potrebno je naučiti na pamet. Primjer radi kada kažemo zehebe, to znači otišao je. Kažemo zehebet, otišla je ona. Arapski jezik ima i oblik za dvojinu. Ona dvojica, oni dvije, vas dvojica, vas dvije i tako dalje. To u ovoj prezentaciji nećemo objašnjavati. Konjugacija glagola u prezentu, jezhebu ide on, tezhebu ide ona, ezhebu idem ja i tako dalje. Imperativ izheb idi, znači naređujemo nekome, izhebi idi za ženski rod. I ovaj glagol koji smo radili, zehebe, je pravilan glagol. U arapskom jeziku postoje glagoli koji su nepravilni. Kako ćemo naučiti arapski jezik i bilo koji drugi jezik jeste prolaskom kroz jedan kompletan silabus, kroz plan i program koji se sastoji od nekoliko knjiga gdje prolazimo kroz A1, A2, B1, B2, C1, C2 level i na taj način vježbamo, prolazimo kroz tekstove, obrađujemo ih i tako dalje. U ovoj prezentaciji radimo samo osnove kako bismo stekli sposobnost razumijevanja, komprehencije onoga što čujemo. Stranica na kojoj možemo vidjeti kako se određeni glagol konjugira jeste Reverso Arabic Conjugator. Kada hoćemo glagol da naučimo, učimo napamet njegova tri oblika. To je infinitivna osnova, a to je perfekat muškog roda jednine. Učimo prezent i učimo master, a to je glagolska imenica. Zehebe je perfekat. Jezhebu je prezent, a zehabun je glagolska imenica. Kada učimo napamet kažemo zehebe, jezhebu, zehabun. Možemo reći i zehaben. Obično se u arapskim rečnicima navodi sa oblikom en, odnosno akuzativ. Zehebe, jezhebu, zehaben. I to ponavljamo 20-30 puta. Za značenje možemo da pogledamo i neki primjer u rečenici i na taj način naučimo glagol. Postoje tri padeža u arapskom, to su nominativ, gentiv i akuzativ. Nominativ označava subjekat rečenice ili imenicu koja je glavni nosilac radnje, završava se dammom, odgovara na pitanje ko vrši radnju. Primjer rečenice je Bilalun yusalli fil mesđid. Znači Bilal obavlja namaz u džamiji. Bilal klanja u džamiji. Gentiv označava pripadnost, odnose ili objekte iza prijedloga. Iza prijedloga za gentiv. Završava kesrom, odgovara na pitanje čiji ili poslije kojeg prijedloga dolazi. Kažemo kitabu Bilalin džedid. Bilalova knjiga je nova.
Vidimo ovdje da nemamo riječ je, nemamo glagol biti, kao što je to u bosanskom jeziku. U arapskom jeziku ne postoji glagol biti. Bukvalan prijevod ove rečenice je kitabu Bilalin, knjiga Bilalova, džedid, nova. Znači nemamo je nova. Na to se trebamo naviknuti. Akuzativ označava direktni objekat ili imencu koja je pogođena radnjom. Završava fethom, odgovara na pitanje koga ili šta. Kažemo ra'eitu Khaliden, vidio sam koga, vidio sam Khalida. Riječi u akuzativu dobijaju elif na kraju. I vidimo da je riječ Khalid dobio elif, pa će biti Khaliden. Ovo se ne odnosi kada riječ završava sa ha sa tačkicama, sa ta merbutom. Ra'eitu Aminete, vidio ili vidjela sam Aminu. Dakle, vidimo, riječ završava sa ta merbutom i nema elifa. A nalazi se u akuzativu. Koga sam vidio? Vidio sam Aminu. Ovdje imamo prikazane vlastite zamjenice. Ene, ente, ti za muški rod, enti za ženski rod, huve, hije, nahnu. Prijedlozi genitiva, ovdje su prikazani neki od njih. Ovi prijedlozi uzrokuju genitiv. Vidimo ovdje u primjeru fil ardi, riječ se završava sa kesrom, znači da je u genitivu. Možemo reći alel mektebi, na stolu, i to je opet genitiv. Genitivna veza, idafa, je način na koji mi postižemo genitiv u arapskom. Ima svoja pravila. Idafa struktura sastoji se od dvije riječi ili više od toga. Prva riječ se zove mudaf, a druga riječ se zove mudaf ilejh. Ovdje imamo primjer stol, mekteb i muderris. Mektebu muderrisin. Stol je učiteljev. Vidimo ovdje da riječ mekteb završava sa dammom, znači nominativ je. Može biti neki drugi padež shodno kontekstu, ali ovdje nam je bitno da zapamtimo da je osnova nominativ. Nema određenog člana, dakle nema el i nema tenvin. El qalemu ala mektebil muderrisi. Olovka je na stolu učitelja. Mudaf ilejhi, to je druga riječ muderris, ona je u genitivu. Vidimo ima in, ima tenvin in, znači genitiv. Ovo su prisvojene zamjenice. One se koriste kao idafa. Za prvo lice jednine važi da imenica dobija dugu kesru i. Kažemo kitabi, moja knjiga. Kitabuhu, njegova knjiga. Kitabuna, naša knjiga. Prijedlog li označava pripadnost nečemu. Kada njega dodamo prisvojnoj zamjenici, onda se ta kesra promijeni u fethu. Kažemo li plus ke jednako je leke. Li plus hu jednako je lehu. Znači leke imaš ti, lehu on ima. Primjer rečenice barakallahu lehu. Da Allah podari bereketa lehu njemu. Odnosno da mu Allah podari bereketa. Ovo ne važi za prvo lice jednine. Li imam ja. Primjer rečenice Allahumma gfir li. Allahumma igfir li. Dakle, vidimo ovdje da li zadržava svoj osnovni oblik u ovom slučaju. Odnosne zamjenice ellezi koji, elleti koja, ellezine koji i slično. Upitnu riječ ma koristimo za neinteligentna ili nerazumna bića ili stvorenja. Znači šta? Ma haza, šta je ovo? A upitnu riječ men koristimo za inteligentna ili razumna bića ili stvorenja. Men haza, ko je ovo? Mislimo na neku osobu. Riječ ma ima i druga značenja. Rekli smo kao upitna riječ ma ismuke, kako ti je ime, odnosno mesmuke. Koristimo je za negaciju glagola u prošlom vremenu.
Ma fahimtu daruse. Nisam razumio lekciju. Koristimo je i za negaciju imenica. Ma indi kitabun. Nemam knjigu. I također koristimo je kao odnosnu zamjenicu. Akulu ma ta'kulu. Jedem to što ti jedeš. Prijedlog inne znači doista ili zaista. Koristimo ga kada želimo naglasiti nešto. Inna Allaha gafurun. Doista je Allah onaj koji prašta grijehe. Subjekat inne, vidimo riječ Allah, je u akuzativu, završava fethom, a objekat inne, gafurun, je u nominativu, završava sa tanvinom un. Prijedlog en znači da. Kako kažemo čitam knjigu? Kažemo aqra'u kitaban. Ako trebamo kazati želim da čitam knjigu, to možemo uraditi koristeći prijedlog en. Glagol aqra'u koji je u prezentu sada prelazi u konjunktiv u nasb ako se prije njega nalazi en. Uridu en aqra'e. Dakle, dhamma je prešla u fethu. Kitaben. Mi ovdje radimo na razumijevanju. Dakle, nećemo objašnjavati sve detaljno. Evo, u ovom slučaju što je konjunktiv. Dakle, bitno nam je da naučimo razumijevanje. Kažemo Ešhedu en la ilaha illa Allahu. Svjedočim en da la nema ilaha Boga vrijednog obožavanja illa osim Allah, osim Allaha. Bukvalan prijevod la ilaha illa Allah znači nema Boga osim Allaha. Međutim, ispravno značenje jeste nema Boga koji zaslužuje da bude obožavan osim Allaha. A ljudi nekada za svoje božanstva uzimaju nešto drugo mimo Allaha, što je najveći grijeh koji Allah neće oprostiti. Naravno, ako se čovjek pokaje, Allah će mu oprostiti. Prijedlog enne ubrajamo u sestre inne, pa važe ista pravila. Enne znači da. Vidjeli smo da en znači da također. Međutim, en koristimo za glagol, a enne za imenicu. Enne Muhammeden, znači Muhammed je imenica ovdje. Ešhedu enne Muhammeden Rasulullah. Svjedočim da je Muhammed Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Ovdje imamo imenicu talibun, učenik. Ako nam treba ženski oblik te imenice, samo ćemo dodati ta merbutu, pa će biti talibetun. U većini slučajeva, kada vidimo ta merbutu na kraju riječi, to znači da je u pitanju ženski rod. Međutim, postoje i izuzeci vezano za to. U bosanskom jeziku pridjevi se pišu prije riječi koju opisuju. Nova kuća. U arapskom jeziku pridjevi se pišu nakon riječi. Bejtun, kuća, džedidun, nova. Pridjev i imenca koji opisuje moraju se slagati u 4 stvari. To je određenost. Vidimo dole u rečenci el-talibetu l-muđtehidetu tedrusu. I riječ el-talibetu i riječ el-muđtehidetu obje su određene, imaju određeni član el. Obje su ženskog roda, vidimo ta merbutu. Obje su u jedinini, slažu se u broju. I obje su u nominativu, vidimo da ima dhamma na kraju. Vrijedna učenica uči. Ako želimo kazati u muškom rodu, bit će el-talibul muđtehidu jedrusu. Vrijedni učenik uči. Pa se ove 4 stvari moraju poklapati uvijek. Kada imamo pridjev koji opisuje imenicu. Komparativ i superlativ dobijamo tako što riječ postavimo u oblik ef'alu, džemilun, lijep, eđmelu, ljepši. Oblik za komparativ i superlativ je isti. Dakle, eđmel može biti ljepši, a može biti i najljepši. Kako ćemo znati razliku? Iz konteksta. Međutim, možemo i na drugi način.
Prijedlog min koristi se za komparativ. Imamo pridjev tawilun, znači visok, njegov komparativ je atwalu, visočiji. Amirun atwalu min hamidin. U ostalim slučajevima, kada ne imamo prijedloga min, obično se koristi superlativ. Farisun ahsanu talibin fil fasli. Faris je najbolji učenik u razredu. Haza huval bejtul akbaru. Ovo je najveća kuća. Rekli smo da se čestica ma koristi za negaciju glagola u prošlom vremenu. Međutim, za negaciju glagola u sadašnjem vremenu koristimo česticu la. La ašrabul kahvete, ne pijem kahvu. Također, la koristimo i za zabranu glagola u sadašnjem vremenu. I ona uzrokuje džezm, odnosno jusiv glagola. Kada kažemo tezhebu, ti ideš, riječ završava dammom. Ako želimo da zabranimo, kažemo la tezheb, pa je riječ dobila sukun na kraju. Ili drugi primjer, la teftah al babe, ili ako spojimo, la teftahil babe, ne otvaraj vrata. Kao što sam rekao, bitno nam je razumijevanje šta je džezm, ne objašnjavamo. Vokativ postižemo sa prijedlogom ja. Kažemo ja zejdu. Riječ koja dolazi nakon ja nema određeni član. Ako ga imala, gubi ga i nema tenvin. Završava samo jednom dammom. Ja zejdu ejne ente. O zejde, gdje si ti? Imamo rečenicu ja rabbi, o gospodaru moj. Kada dovimo. Može se reći ja rabbi. Međutim, ovaj oblik ja rabbi je češći. Više se koristi. Zadnji primjer, ja abdallah, o Abdullah. Ime vlastito je Abdullah, dakle abdu sa dammom. Zašto ovdje dobilo fethu? Zato što se ja našlo u idafi. Kada se ja nađe u gentivnoj vezi, onda mudaf, a to je prva riječ gentivne veze, mora biti u akuzativu. Ja abda, ja abdallah. Veznik wa znači i, pišemo ga spojeno sa onim što dolazi nakon njega. Haza mesđidun ve zalike bejtun. Ovo je džamija i ono tamo je kuća. Ili da kažemo, a ono tamo je kuća. Sada prelazimo na značenje onoga što učimo u namazu. Pridjev kebirun znači velik. Njegov komparativ ili superlativ je ekberu. U ovoj rečenici, u početnom tekbiru, vidimo iz konteksta da se radi o superlativu. Allahu akbaru, Allah je najveći. Na ruku'u kažemo subhana rabbijal azim. Riječ, glagol subhana možemo provesti kao uzvišen je. Međutim, precizniji prijevod je čist od svake mahane i nedostatka je, savršen je, veličanstven je. Ovdje smo koristili subhane, uzvišen je. Rabbi, rab, gospodar, i, rekli smo, moj. Rabbi, gospodar moj. Kad spajamo Rabbi el azim znači veličanstveni. Prilikom povratka sa ruku'a, semi'a, čuo je Allah, limen, evo ga riječ men, znači ko, odnosno koji, hamidehu, zamjenica hu, njega, hamidehu, hvali njega. Čuo je Allah onoga koji ga hvali. Kad se vraćamo sa ruku'a, Rabbena, Rab, gospodar, na, naš, ve, veznik, i, leke, leke, pripada tebi. Hamd znači hvala i zahvala. Nastala je od glagola hamide, jahmedu hamden. Na seždi učimo subhana rabbijal a'la, al-a'la znači svevišnji. Između seždi učimo Rabbi igfir li, Rabbi igfir li. Gospodaru moj, Rabbi, igfir, oprosti, li, meni. Alhamdu, sahvala
i zahvala. Lillahi pripada Allahu. Li plus Allah jednako je lillahi. Rab, gospodar. El-alamun su svjetovi. Ovdje je došlo el-alamin. Zašto imamo gentivnu vezu? Gospodar svjetova. Kome pripadaju svjetovi? Pripadaju gospodaru. Alamun prelazi u alamin. To je također jedno od pravila gentivne veze. Ar-Rahman, svemilosni. Onaj koji je milostiv prema svim stvorenjima na zemlji. Ar-Rahim, milostivi. Onaj koji je posebno milostiv prema vjernicima, prema muslimanima. Malik, vladar. Jaum, dan. Din, sudnji. Vladaru dana sudnjeg. Iyake, samo tebi. Na'budu, znači nastalo od glagola abada ya'budu, obožavati, činiti ibadet. Šta je ibadet? Prva definicija, izvršavanje onoga što nam je Allah naredio i ostavljanje onoga što nam je zabranio, spojeno sa ljubavlju, skrušenošću i poniznošću. Druga definicija, to je naziv za sve ono što Allah voli i čime je zadovoljan, od dijela i riječi, javnih i tajnih. Dakle, to je ibadet. Dakle, samo tebi ibadet činimo. Wa iyyaka nasta'inu, i samo od tebe pomoć tražimo. Glagolski oblik nasta'inu nastao od ista'ana yasta'inu. Ihdina, ihdi je imperativ, nastao od glagola heda yahdi, ihdi uputi, na, nas. As-sirat je put, al-mustaqim, pravi. Sirata allazina, oni, rekli smo, odnosna zamjenica. An'amta, podario blagodati. Alejhim, na njih, onima kojima si blagodati podario. Ala plus hum jednako alejhim. Gajri, rekli smo, prijedlog genitiva u ovom slučaju negira gajril maghdubi alejhim, a ne na put oni na koje se srdžba izlila, a to su Jevreji. Waladdallin. Ad-dallun su oni koji su zalutali, a to su kršćani. Ovdje je došlo dallin zbog gajri, dakle gajri uzrok je gentiv, pa je došlo dallin. At-tahijatu, najljepši pozdravi. Lillahi, pripadaju Allahu. Was-salavatu wat-tayyibatu. As-salavat, počasti. At-tayyibat, svako dobro. As-salam je mir i spas. Alejke, ala plus ke, alejke, na tebe. Ejuhen nebiju, o vjerovjesniče. Wa rahmetu, i milost. Wa rahmetullahi, milost Allahova. Wa barakatuhu, barakat, hu, dakle znači njegov. I bereket, odnosno blagoslov njegov. Ljudi nekada miješaju nafaku i bereket. Nafaka je opskrba, to može biti novac, može biti hrana i slično. A bereket znači da sve ide kako treba i ne prestaje. Sve teče kao rijeka. Znači kad kažemo bereket u vremenu, znači imamo vremena, stižemo da obavimo ono što želimo da obavimo. Bereket u imetku, imamo malo imetka, ali nam je dovoljan. Dakle, iskoristimo ga na najbolji način jer nam je Allah dao bereketa. Dao nam je mogućnosti da to koristimo kako treba. Zato je od sunneta kada vidimo neku blagodat kod drugoga da mu kažemo Allahumma barik, ili da mu kažemo barak Allah fik. I to je zaštita da ne bi došlo do uroka. Assalamu alejna, ala plus na, alejna, na nas, va ala i na, ibad su robovi, ibadillah, robovi Allahovi. As-salihin, opet imamo gentiv, ovdje sada gentivna veza sa tri riječi, ibad, Allah i salihin. U osnovi iskreni se kažu salihun, ali zbog gentivne veze prešla je u salihin. Ešhedu,
svjedočim ja, od glagola šehide ješhedu, en da la nema ilaha Boga illa osim Allaha. Ali pravo značenje šarijatsko jeste svjedočim da nema Boga vrijednog obožavanja osim Allaha. Wa ašhedu i svjedočim enne da Muhammed abduhu, abd je rob, hu njegov, rob njegov, wa rasuluhu, rasul je poslanik, hu njegov. Allahumme, Allahu, salli ala, ovdje je bitno da kažemo razliku između salli ala i salli lahu. Kad mi kažemo Allahumma salli ala, znači mi dovimo Allahu da se Allah smiluje poslaniku. To je jedno značenje. Drugo značenje koje je bolje i preciznije, mi dovimo Allahu da Allah pohvali poslanika među stanovnicima nebesa. Dakle, prvo značenje salavata je milost Allahova, a drugo značenje, ispravnije značenje jeste Allah pohvali poslanika među stanovnicima nebesa. To je salli ala, a salli lahu je ono što je isključivo vezano za Allaha. To je ibadet Allahu i to se ne smije usmjeriti nikome mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, salli ala Muhammedin, salavat na Muhammeda, wa ala i na ali, porodicu Muhammedovu. Kema, kao, ma, što, kao što, sallejte, kao što si salavat darovao, ala Ibrahime, na Ibrahima, wa ala i na ali, porodicu Ibrahimovu. Inneke, zaista si ti, hamidun, onaj kome pripada sva hvala i sva zahvala, međidun, slavljen. Allahumma barik, Allahu, blagoslov daruj, ala Muhammedin wa ala ani Muhammed, kema barakte, kao što si blagoslov darovao, ala Ibrahime wa ala ali Ibrahim, inneke hamidun međid. Alhamdulillahi allazi bi ni'metihi tatimmu salihat. Ovo je bilo kratko predavanje. Nadam se da ste naučili nešto novo. Ako jeste, podijelite to sa drugima. I za kraj dova. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa 'amalan wa thabatan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.